Tiktokerka Ivona Stefanović privedena je juče u Beogradu nakon što je napala policijskog službenika tokom rutinske kontrole. Ivona je u trenutku incidenta bila pod uticajem alkohola. Najprije je verbalno, a potom i fizički napala policajca grebajući ga po licu i rukama. Pored toga oštetila je i službeno vozilo što je dodatno zakomplikovalo njen slučaj. Nakon hapšenja Ivona je puštena na slobodu i na svom Instagram profilu podelila je fotografiju crkve. Ivona Stefanović sada je poznata javnosti kao bahata devojka koja je u alkoholisanom stanju napala službeno lice. Ona je poznata na platformi TikTok uglavnom zbog drame. Njen sadržaj nije jasno profilisan i uglavnom snima prenke, šale i klipove sa svojim dečkom koji je također poznat na TikToku. Ivona je u emotivnoj vezi sa tiktokerom poznatim kao Luka Silni, zbog čega su oko sebe podigli još veći hajp na mrežama. Luka Silni ili Luka Obradović nedavno je priveden na grčkom ostrvu Zakynthos. On je pevao pesmu u kojoj se u stihovima izražava da je Kosovo srce Srbije. Ovaj incident izazvao je burne reakcije, pa su lokalne vlasti reagovale i privele mladog srpskog influencera.